Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite vijesti Sandžak televizije. Moje ime je Belkisa Crnovršanin. Na samom početku pogledajmo najvažnije vijesti. 9. januar obilježiti kao dan početka genocida nad Bošnjacima. Meho Mahmutović. Saradnja sandžačkih gradova samo ekonomska. U Pljevljima održana promocija knjige Sandžačko stoljeće od Šemsi Kadića do Zukorlića, autora Nedžada Ladića. U Sandžaku sutra hladno. Entitet Republika Srpska nije historijski, politički i kulturološki utemeljen sastavni dio Bosne i Hercegovine. Naprotiv, entitet Republika Srpska je zasnovana na zločinačkoj agresiji na Republiku Bosnu i Hercegovinu i genocidu nad Bošnjacima, stoji u saopštenju za javnost koji su potpisali Emir Ramić, direktor Instituta za istraživanje genocida, magistar Haris Alibašić, predsjednik Kongresa Bošnjaka Sjeverne Amerike, Sanja Seferović, Drnovšek i SDR Krcić, glavni i odgovorni urednik Bošnjaci.net. Dan 9. januar, koji se obeležava kao Dan Republike Srpske i njena krsna slava, dan kada je Republika Srpska donijela deklaraciju 1992. godine o osnivanju Srpske Republike u Bosni i Hercegovini, je praktično početak implementacije agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu i sprovođenja genocida nad Bošnjacima. Tada je počelo stvaranje genocidne tvorevine na tlu Bosne i Hercegovine. To je datum koji dezavuira Republiku Srpsku, nastalu na najstrašnijem zločinu u Evropi posle Drugog svjetskog rata, i treba ga vezati s presudama internacionalnih sudova kojima je dokazano ko je napravio agresiju i genocid. Tim presudama delegitimirana je Republika Srpska kao genocidna tvorevina. Obilježavanjem ovog datuma Republika Srpska ne odustaje od državotvornih namjera. Srpski političari su svjesno krenuli u rat da genocidom naprave državu. Ratko Mladić je rekao: "Mi moramo napraviti genocid da bismo napravili državu." Srbi su znali od početka šta će uraditi i danas ozbiljno rade na uništenju države Bosne i Hercegovine. Oni su slijedili historičara Milorada Ekmečića, koji je rekao da je nasilje babica nacionalne države, to znači prije svega ratno nasilje. Obilježavajući 9. januar kao dan Republike Srpske, bosanski Srbi nesvjesno priznaju agresiju i genocid i sve ono što je nastalo kao rezultat djelovanja tih zločina. To je priznavanje agresije, genocida, ekocida, etnocida, kulturocida, ubricida, elitocida, mučenja u koncentracionim logorima, smrti, masovnih silovanja i masovnih i nasilnih protjerivanja počinjenih od 1992. do 1995. godine. Insistiranje na obilježavanju ovog datuma direktno znači podržavanje politike koja je dovela do agresije i genocida. Polazeći od činjenica dokazanih u presudama internacionalnih sudova o agresiji na Republiku BiH i genocidu nad Bošnjacima, imajući u vidu da negiranje tih činjenica zapravo znači nastavak zločina agresije i genocida, Institut za istraživanje genocida Kanada poziva sve Bošnjaki u svijetu i sve prijatelje istine o agresiji na Republiku Bosnu i Hercegovinu i genocidu nad njenim građanima, te prijatelje pravde za žrtve tih zločina da 9. januara obilježe dan početka genocida nad Bošnjacima ili dan sjećanja na genocid nad Bošnjacima. Gostujući u emisiji Intervju na regionalnoj radioteleviziji Novi Pazar, gradonačelnik Novog Pazara dr. Meho Mahmutović rekao je između ostalog da je saradnja između sandžačkih gradova Srbije i Crne Gore čisto ekonomske prirode i da ne bi volio da to neko pogrešno shvati, jer ako se ta priča politizuje, ljudi će pomisliti ko zna o čemu se tu radi. Gradonačelnik Novog Pazara rekao je da je saradnja između sandžačkih gradova Srbije i Crne Gore čisto ekonomske prirode i da ne bi volio da to neko pogrešno protumači. Mi se ne zadovoljavamo samo tom političkom pričom, mi želimo što širu, što veću priču koja ima veći ekonomski moment, zato mi širimo, pravimo prijatelje i sa drugim iz okruženja, jer nam je jako bitno, mnogo je loše ako se politizuje ta priča pa se pogrešno shvata i onda se koče neki projekti. Kad kažemo mi želimo da vidimo Sandžak kao modernu evropsku regiju, ljudi to odmah misle ko zna o čemu se tu radi. To su klasične, najklasičnije ekonomske priče od koje svi mogu da imaju korist, prekogranična saradnja,
gradova koji se nalaze u crnogorskom delu Sandžaka i gradova koji se nalaze u srbijanskom delu Sandžaka. Od toga mogu svi da imaju koristi. Velika su sredstva u evropskim investicionim fondovima opredeljena za prekograničnu saradnju. On je saradnju gradova južnog i sjevernog Sandžaka okarakterisao kao čisto ekonomsku i da gradovi u ovom dijelu Sandžaka mogu samo imati korist. I grad Novi Pazar, kao što znate, ima bratske odnose i sa Sarajevom, ali i sa Podgoricom, upravo zbog toga da se pogrešno ne tumači saradnja, recimo, između Novog Pazara i Bijelog Polja, Novog Pazara i Berana, Novog Pazara i Rožaja. I ne treba to politizovati, nego gledati čisto ekonomski, od koga svi mogu da imaju koristi. I to ne znači da samo ovi gradovi, nego mi smo jako raspoloženi za saradnju sa svim gradovima iz okruženja, kao što su i Kruševac i Kraljevo i Užice i Kragujevac, svi su dobrodošli za saradnju. Predsjednik Skupštine grada Novog Pazara Fuad Bačićanin izjavio je da je za razvoj Novog Pazara izuzetno bitno infrastrukturno uređenje grada i putevi koji povezuju Novi Pazar sa okolnim gradovima, naglašavajući da će Kancelarija za održivi razvoj na čelu sa ministrom Ugljaninom odlukom vlade rukovoditi realizacijom projekta izgradnje ovih puteva, rekao je Bačićanin. Rasim Ljajić kaže da su mu zvaničnici Libije prenijeli da su pod velikim pritiskom zemalja u regionu, ali i zapadnih država da priznaju nezavisnost Kosova. Potpredsjednik vlade Srbije i ministar spoljne i unutrašnje trgovine i telekomunikacija je rekao i da ne očekuje da Libija u neko blisko vrijeme prizna nezavisnost Kosova, ali da Srbija mora da nastavi politički dijalog kako bi ukazala na negativne posljedice eventualnog priznavanja nezavisnosti Kosova od strane Libije. Danas se božićnim liturgijama proslavlja Božić u nekim pravoslavnim crkvama. U Rusiji liturgijama su prisustvovali predsjednik Vladimir Putin i premijer Dimitrij Medvedev. Božić po julijanskom kalendaru danas slave Ruska, Gruzijska, Makedonska i Srpska pravoslavna crkva, Jerusalimska patrijaršija, Kopti i neki manastiri na Svetoj gori u Grčkoj. Proslava Božića počela je sinoć božićnim liturgijama. U noći između 5. i 6. januara bomba kašikara eksplodirala je na ulazu jedne kafane u Novom Pazaru i nanela samo materijalnu štetu na objektu i parkiranim automobilima u blizini. Bomba je bačena na kafanu kod Pepe. Policijski izvor rekao je agenciji Beta da meta napada sigurno nisu bile partije ili nevladine organizacije, jer je od eksplozije neznatno oštećen samo jedan prozor tog objekta. Istraga o ovom događaju je u toku. U istoj večeri obijene su i prostorije koje koriste Zelena ekološka partija Zeleni, Udruženje Eco Family, Udruženje Raškin Sliv i Udruženje samohranih roditelja Zajedno. Nepoznati počinioci su demolirali prostorije i načinili znatnu materijalnu štetu. Policija je izvršila uviđaj i nadamo se da će se na osnovu otisaka i ostalih dokaza pronaći vandali. Mi ovo doživljavamo kao napad na građanski aktivizam, humanost i obzirom da je isto veče bačena bomba ispred prostorija DS-a i plašimo se da sve ovo nije početak obračuna sa onima koji građanski i proevropski misle. Sinoć sa početkom u 19 časova u Pljevljima je održana promocija knjige Sandžačko stoljeće od muftije Šemsi Kadića do muftije Zukorlića, autora Nedžeda Latića. U prelepoj atmosferi restorana Milet Bašta pred ljubiteljima pisane riječi u zvuke sevdalinke, mladci Jusuf oženio u izvođenju članice hora Husein Paša Neire Bašić. O knjizi su govorili autor kao i profesor dr. Admir Muratović i gospodin Hako Duljević. U svom obraćanju autor knjige je naglasio da su Pljevlja prvi grad iz kojeg se počinje sa promocijom ove knjige, jer je to bila njegova želja, ali i zbog toga što Pljevlja zauzimaju posebno mjesto u Sandžaku. Nakon oficijalnog dijela predstavljanja knjige, posjetioci su imali priliku da sa autorom knjige porazgovaraju i razmjene svoje mišljenja, kako knjizi, tako i ostalih životnih tema.
Cilj vlade Srbije je da država izađe iz medija, osim iz onih za koje bi to značilo propast, izjavio je agenciji Beta premijer Ivica Dačić, precizirajući da prije svega misli na radioteleviziju Srbije i državnu agenciju Tanjug. Prema njegovim riječima postoji i kriza vlasništva u medijima koja se sastoji u tome da svi, iako se formalno zalažu za slobodu medija, žele da imaju uticaj i da putem sakrivenog vlasništva utiču na uređivačku koncepciju i pisanje određenih listova. Nama je cilj da država izađe iz medija, jer nema, osim u onim medijima gdje njen izlazak bi značio propast tih medija. Tu pre svega mislim na, kad to govorim, mislim pre svega na Radio Televiziju Srbije. Iako je izvjestiteljica Evropskog parlamenta za viznu liberalizaciju i evropska parlamentarka Tanja Fajon izjavila da je prijetnja ponovnim uvođenjem viza uklonjena, izvjestilac Evropskog parlamenta za Srbiju Jelko Kacin ukazao je da ne treba potpaljivati problem koji onda izađe izvan racionalnih okvira i izvan kontrole. Iako je izvjestilac Evropskog parlamenta za viznu liberalizaciju evropska parlamentarka Tanja Fajon juče izjavila da je prijetnja ponovnim uvođenjem viza, koja je prošle godine lebdjela nad zemljom Zapadnog Balkana, na određeno vrijeme uklonjena. Izvjestilac Evropskog parlamenta za Srbiju Jelko Kacin ukazao je da ne treba potpaljivati problem koji onda izađe izvan racionalnih okvira i izvan kontrole. Treba uzeti na znanje da se Njemačka priprema za parlamentarne izbore i da to veoma brzo može eskalirati kao jedno od važnih tema. Onda se njemačkoj vladi, ako želi uvjeriti većinu svojih birača, sužava manevarski prostor. Države iz kojih dolaze lažni azilanti moraju u ovoj godini stvarno i kontinuirano pratiti, odnosno kontrolirati šta se dešava kako problem ne bi ponovo ekskalirao. 6 zemalja članica Evropske unije, podsjetimo, zatražilo je u oktobru 2012. godine da se u slučaju zloupotrebe državama Zapadnog Balkana ukine bezvizni režim koji podrazumijeva slobodu putovanja u zemlje Schengen zone. Predstavnici Evropskog vijeća, Evropske komisije i Evropskog parlamenta nisu se prošlog mjeseca uspjeli dogovoriti oko mehanizama za suspenziju bezviznog režima za zemlje Zapadnog Balkana. Poseban problem je to što je Ustavni sud Njemačke odlučio da azilantima sa Balkana pripada naknada kao i svim drugima, a procedura je veoma striktna i dugo traje. Podsjetimo, samo u novembru 2012. godine u Njemačkoj je podneseno ukupno 8849 zahtjeva za azil, od kojih je 1306 molbi iz Srbije. U povodu obilježavanja 9. januara 1992. godine, koji se na polovini bosansko-hercegovačke teritorije još uvijek slavi kao Dan Republike Srpske, antifašistička kultura postaje bogatija za još jednu instituciju koja će čuvati sjećanje na srpsko-hrvatske zločince i bošnjačke žrtve, a riječ je o virtualnom muzeju genocida nad Bošnjacima. Pokretači projekta su docent dr. Selma Rizvić i magistar Fatmir Ali Spahić. Virtualni muzej genocida nad Bošnjacima ima za cilj da kroz online multimedijalnu prezentaciju predstavi korisnicima interneta dokumente o kontinuitetu genocida nad Bošnjacima. Muzej će se sastojati od centralnog i 10 posebnih virtualnih okruženja u kojima bi se dokumenti, svjedočenja i zapisi o genocidu predstavili putem interaktivnih digitalnih priča. Na ovaj način se mogu uvezati efikasno prezentirani različiti oblici dokumenta, tekst, slike, zvuk, film, 3D objekat. Online prezentacija se može prilagoditi i on-site prezentaciji u fizičkom prostoru u kojoj bi se digitalni sadržaj prikazao na touchscreen interaktivnom displeju. Ovim trailerom otvaramo vrata institucije Virtualnog muzeja genocida nad Bošnjacima, koji će svoje posjetioce upoznati sa historijskim činjenicama o kojima se ne uči u školama i koje su decenijama bile sakrivene od javnosti, kaže docent dr. Selma Rizvić. Koautor projekta magistar Fatmir Ali Spahić kaže da je za dan pokretanja Virtualnog muzeja genocida nad Bošnjacima odabran 9. januar, jer je tog datuma 1992. godine osnovana paradržavna i genocidna tvorevina Republika Srpska, koja je ideološki i institucionalno glavni krivac za najveće stradanje Bošnjaka u povijesti, koje traje i danas. On kaže kako je potpuno jasno da porobljena i korumpirana bošnjačka politika ne smije graditi muzej genocida, jer bi institucija bošnjačke žrtve podrazumijevala određene promjene dejtonskog poretka, kao što je ukidanje entiteta koji su rezultat politike genocida. Postojanje
Republike Srpske Polis Pahiću ravna je mogućnosti da se u Njemačkoj zadržao Treći Rajh, kojega uprkos holokaustu nad Jevrejima zapadne vlade uvažavaju kao legalnog sagovornika. U svijetu je već godinama mnogo veći broj posjetitelja virtualnih nego realnih muzeja, mada je naš cilj da materijal koji bude sakupljen nekada bude predstavljen i u zasebnoj zgradi Muzeja genocida nad Bošnjacima u Sarajevu, rekao je magistar Fatmir Alispahić. U Crnoj Gori od danas važi novi zakon o bezbjednosti saobraćaja koji predviđa drastično uvećanje kazni za kršenje saobraćajnih propisa. Pa tako minimalna kazna za fizička lica iznosi 30 evra, a maksimalna čak 2000 evra. Ukoliko vozači i putnici u automobilu ne vežu sigurnosni pojas, platit će kaznu od 40 do 100 evra. Za neposjedovanje fluorescentnog prsluka predviđena je kazna od 30 do 80 evra. Za preticanje kolone kazna je do 450 evra, a preko pune linije do 300 evra. Najmanje 8 rudara poginulo je u eksploziji metana u rudniku kamenog uglja u turskom gradu Zonguldak. Generalni direktor rudnika Burhan Inan potvrdio je za agenciju Anadolija da su do sada pronađena tijela 8 rudara. Inan je rekao kako spasilačke ekipe i dalje rade na izvlačenju svih rudara iz rudnika u kojem se dogodila eksplozija metana. Za kraj pogledajmo vremensku prognozu. U Sandžaku sutra jutro hladno sa jakim mrazom. Na krajnjem jugoistoku zemlje prije podne oblačno sa slabom kišom i susnežicom. Poslije podne prestanak padavina. U ostalim dijelovima zemlje umjereno oblačno tokom cijelog dana. Duvaće slab do umjeren sjeverozapadni vjetar. Minimalna temperatura od minus 12 do 5 stepeni, maksimalna dnevna od minus 7 do 0 stepeni Celzijusove skale. Pogledajmo još jednom najvažnije vijesti. 9. januar obilježiti kao dan početka genocida nad Bošnjacima. Meho Mahmutović. Saradnja sandžačkih gradova samo ekonomska. U Pljevljima održana promocija knjige Sandžačko stoljeće od Šemsi Kadića do Zukorlića, autora Nedžada Latića. U Sandžaku sutra hladno. Poštovani gledaoci, pratili ste vijesti Sandžak televizije. Hvala na pažnji, osnovite uz naš program. Prijetno večer.